Dominko Zlatarić, pridragi sinko moj. U smrt Šimuna, sina svoga prvorođenoga, koji živje godište i 2 mjeseca i 15 dana, umrije na 3 septembra godište 1592. Pridragi sinko moj, ki razlog ovo bi da oči ovako i zatvorim ja tebi, na mojoj što smrti od tebe prijatnjah. Evo mi umrije ti, a ja živ, jaoh, ostah. Sunce svoj okoliš jednokrat obiđe i mjesec još ne trišt, tik nami da priđe. Malo ti postoja, hrlot nas ostavi, o diko sva moja i moja ljubavi. Ter brži od strile odletje u malčas i tvoje sve mile razblude skriji od nas. Već nećeš čačka zvat da te u svoj kril primi, ni njegov grlit vrat rukami drazi mi. Prvo si veselje od srca moga bil, jauh, sad si dreselje i vječni plač i cvil. Koli se promini moja česu kratko i gorko učini ufanje prislatko. Ne bude sunce zač, niste čvas moj vik, što sa mnom neće nać i oči plač velik. Jer s tobom radosti umriješe sve meni i sa mnom svitlosti očiju mojeh ni. Domingo Zlatarić rodio se u uglednoj vrlo bogatoj pučkoj obitelji kao sin Žimuna Zlatarića i Frane, kćeri bogatog plemića. Imao je brata Miha, časnika Jurija Zrinskog, Cvijeta i Nikolu te sestru Katu koju je posmrtno opjevao. Nakon završetka humanističke gimnazije pohađao je sveučilište u Padovi gdje je učio govorništvo, filozofiju i građansko pravo. Od malena je učio talijanski, latinski, a u Padovi i grčki. Znanjem i ozbiljnošću odlikovao se toliko da su ga studenti medicine i filozofije 1579. izabrali za svog rektora. U znak priznanja za uvođenje mira i reda među đacima, Mletačka republika imenovala ga je Zlatnim vitezom. Godine 1580. podignuta mu je kao rektoru na Padovanskom sveučilištu spomen ploča. 1587. vratio se u rodni Dubrovnik. Bavio se gospodarstvom i književnim radom na svojem imanju Cavtatu i Konavlima. Drugovao je s talijanskim i dubrovačkim pjesnicima, među kojima i s Cvijetom Zuzorić. Pisao je dubrovačkim i talijanskim jezikom, sastavljao ljubavne, prigodne i refleksivne pjesme, no u povijesti hrvatske književnosti najupamćeniji ostaje kao prevoditelj. Pisao je pod utjecajem prve generacije dubrovačkih petrarkista i talijanskih petrakističkih škola, posebice bembističke struje, takozvanog dvorskog petrakizma, koji se vraća izvornim petrarkinim neoplatonističkim idejama. Čvrstu povezanost s domaćom petrakističkom tradicijom potvrđuje njegov stilistički repertoar. Djela je posjetio Juriju Zrinskom, kojeg uspoređuje s perzijskim vladarem Kirom Velikim. Zbirka pjesni Smrti razlicijeh sastoji se od 137 lirskih, pretežno ljubavnih pjesama, posmrtno je objavio njegov sin Miho Zlatarić. Tradicionalan je u formi, a najveću pažnju pridaje stihu izraženim stilskim sredstvima te teži svečanom i ozbiljnom. U zbirci se nalaze prijevodi iz grčkog, talijanskog i latinskog te 26 izvornih pjesama. Bogatstvo izraza, majstorstvo i zvukovne kvalitete njegovih osmeraca i dvanaestereca stavljaju Zlatarića u red najboljih lirika dubrovačke renesanse. Zlatarić je jedan od najplodnijih epitafičara toga doba. Najekspresivnije je kratko nadgrobje Dinku Ranjini. U tu skupinu idu epitaf i upućeni Cvijeti Zuzorić u smrt njezina muža Bartolomea Pešonija. Uz Dinka Ranjinu oplakao je smrti drugih dubrovačkih pisaca, Miha Monaldija, Maroja Mađibradića te Saba Bobaljevića Gluša. Zlatarićeve pjesme nalaze se i u Zadarskom zborniku. U Padovi je 1580. preveo iz Tasova rukopisa pastirsku igru Aminta, a posljednju je nezadovoljan svojim prepjevom dotjerao, preradio i lokalizirao pod naslovom Ljubmir. U Veneciji 1597. izdao je zbirku svih prijevoda pod naslovom Elektra, tragedija Ljubmir, pripovijest pastirska, te Ljubav i smrt Pirama i Tisbe iz Veče tuđijeh jezika u hrvatski složene. Potom je prijevod značajan po isticanju hrvatskog jezika kao jezika djela. Iste godine 1597. tiskao je italijanske pjesme bliskog prijatelja Cesara Simonetija, te ih posvetio Cvijeti Zuzorić. Prema uzusu onodobnih poetika, njegovi su prijevodi na svoj način samostalna poetska ostvarenja kojima je proširio repertoar hrvatske renesansne književnosti.